Javno vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine podsjetilo je obveznike da se naknada za odvodnjavanje za fizička lica plaća akontativno u 4 rate. Prva rata dospeva 15. februara, druga 15. marta, treća 15. avgusta, a posljednja 15. novembra. Iznos naknade je isti kao i prošle godine i obveznici su dužni da naknadu plaćaju akontativno na osnovu rešenja iz 2019. godine, bez obzira da li će rešenja biti dostavljena do navedenih datuma. Za svaki dan kašnjenja obračunava se zakonski propisana kamata. Pre slanja ovogodišnjih rešenja javno vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine će od Republičkog geodetskog zavoda preuzeti najnovije podatke koji služe kao osnov za izdavanje rešenja. Za pitanja u vezi sa naknadama za odvodnjavanje za fizička lica, zainteresovani mogu da se obrate korisničkom servisu javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine na besplatan broj telefona 0800 21 21 21 ili e-mailom na adresu korisnik@vodevojvodine.rs.